Godinu ranije Partizan je mogao takođe u kvalifikacijama za Ligu šampiona da igra protiv Newcastle u trećem kolu. Međutim, u drugom kolu kvalifikacije izgubio je od Kroacije. I evo sada fudbalera Partizana i Newcastle izlaze na teren pozdravljeni od više od 30.000, rekao bih, pravih srećnika koji su u proteklih nekoliko dana uspeli da dođu do karata za ovaj duel. Ovo je duel koji zaista može da odredi dalju istoriju fudbalskog kluba Partizan. Vidjet ćemo da li će crno-beli uspjeti da postanu naš prvi klub koji će se plasirati među najbolje evropske klubove u Ligu šampiona. Vidjet ćete uskoro i sastave timova, nema mnogo iznenađenja što se sastava Partizana tiče, a Bobby Robson je izveo najboljih 11 igrača koje trenutno ima Newcastle. Sudije ove utakmice su Slovaci, Vladimir Hrinjak je glavni sudija i njegovi pomoćnici Roman Slisko i Roman Čuba, inače delegat je Italijan Sergio Di Cesare. Evo sastava Partizana. Na golu je Kralj, zatim po brojevima idemo 25 Bajić, 14 Đorđević, 16 Vest, 2 Ćirković, 4 Duljaj, 28 Nađ, 15 Malbaša, 22 Ilić, 9 Delibašić i 17 Ilijev. Dakle, u odnosu na sastav iz Stokholma, na mestu centarfora je Delibašić umesto Stojanovskog, a Branimir Bajić igra umesto Damira Čakara. Ponovo je na klupi Ljubinko Drulović. Evo i sastava Newcastle. Na golu je golman Given sa brojem 2 Griffin, 4 Solano, 5 O'Brien, 8 Dyer, 9 kapiten Shearer, 10 Bellamy, 11 Speed, 27 Woodgate, 32 Robert i 35 još jedan Francuz Bernard. Dakle, obe ekipe u formaciji 4-4-2. Vidjet ćemo kakva je zamisao Lotara Mateusa sa Branimirom Bajićem, a evo možda i dva najpoznatija fudbalska imena večeras na stadionu Partizana, Bob Robson i Lothar Mateus. Bob Robson, jedan od najpoznatijih, najtrofejnijih, ali i najstarijih evropskih i svetskih trenera, ima 70 godina. A Lothar Mateus i on dobro se znaju još iz Mateusovih igračkih dana. 90. godine u polufinalu svetskog šampionata Mateus je bio kapiten Nemačke, a Robson sektor Engleske. Tada se Mateus radovao, njegova reprezentacija pobedila je u polufinalu, u finalu osvojila titulu šampiona sveta. A ovo je Alan Shearer koji večera slavi 33. rođendan, najpoznatije ime u sastavu Newcastle. Nadam se samo da večeras neće baš naročito dobrom raspoloženju proslaviti svoj, rekog, 33. rođendan. Očekujemo početak utakmice, očekujemo da ovaj čovek Shay Given večeras ima mnogo posla i da ga ne obavi baš na naročito spektakularan način, a spektakl su sada priredili navijači Partizana. Evo pogledajte kako trenutno izgleda stadion Partizana, zaista impresivna slika na koju nažalost nismo navikli u poslednjih pa skoro 10 godina. Počela je utakmica, prvi napad za fudbalere Newcastle i lopta za Ivicu Kralja. Ako fudbaleri Partizana budu na nivou svojih navijača večeras, onda će sigurno ostvariti pobedu protiv, ipak treba reći, favorita. 1-0 za Newcastle. 1-0 za Newcastle. Strelac Solano ostao je potpuno sam na desnoj strani. Solano i lopta kada je prošla Shearera. Vrlo hladnokrvna realizacija jednog od najiskusnijih i najboljih fudbalera Newcastle. Dakle, iznenadna akcija. Pogledajte, zakasnio je tamo Malbaša. Ovdje je bio sudar između Vesta i Shearera. Potpuno usamljen Norberto Solano i 1-0 za Newcastle. Sad je malo opala i atmosfera na stadionu. Newcastle vodi sa 1-0. Evo sada Duljaja, treba da šutira, odlično je dao Delibašiću i ništa. Ovo je bila prva velika šansa za Partizan. Duljaj se izborio za loptu, asistirao Delibašiću, ali evo pogledajte kako je šutirao centarfor Partizana, intervenisao je Šajić. Ova lopta Ćirković i evo Ljubinka Drulovića. Evo prve
prilike za Drulovića. Kakva je ova šansa bila, još uvek prilika i Malbaša. Neverovatno, ali Ljubinko Drulović u samo 10 sekundi pokazuje kakav je igrač. Ovo je možda najizgrađenija akcija Partizana u dosadašnjem toku utakmice. Zakasnio je za malo Delibašić, potom je šutirao i Malbaša, ali sve to pripremio iskusni Drulović. Rekao sam već, zaista pokušavaju sve, ali teško večeras ide protiv takve ekipe kao što je Newcastle. Ameobi, Bernard i odbranio je Kralj. Ovo je praktično druga ozbiljna akcija Engleza u toku utakmice. Bernard, vrlo dobar šut i to u bliži ugao. Dobro je bio postavljen Ivica Kralj. Taribo Vest u ofanzivnoj akciji. Ćirković. I sada je Ćirković pao, nema prekida igre. Evo šanse, Ilijev. Jao, kakva šansa, još uvek Ilijev. I ništa od svega. Ovo je bila velika prilika. Ponovo je Given sjajno intervenisao kao u prvom poluvremenu. 3 minuta je produžena utakmica. Evo prilike za Drulovića. U sredini Stojanovski, Ilijev. Ide Ljubinko Drulović. Dobar centar, šut. Pokušao je Stojanovski petom. Ili je to bio Ilijev? Ne znam zašto petom, ali mogo je mnogo bolje da prihvati ovu loptu. Odličan je to bio prodor Drulovića. I sada samo aut. Čini mi se da je Ilijev šutirao Vest. I on je rešio da krene u napad. Šutirao je Vest, sjajno je šutirao. Svi su danas u ekipi Partizana zaista bili i borbeni i uporni i pokušavali sve što je u njihovim fudbalskim moćima, ali protiv boljega je zaista bilo teško. Nađ. Ilić. Ima li vremena za još jedan napad? Drulović. Ćirković. Evo dobre šanse. Evo. I neverovatno. Ovo je zaista neverovatno. Ne veruje ni Lothar Matthäus. Šta je sada odbranio Given sa 5 metara? Stojanovski, potom Saša Ilić glavom. Zaslužio je Partizan izjednačenje. Tu nema nikakve dileme. Englezi su bolji tim, također tu nema nikakve dileme, ali večeras je Partizan apsolutno zaslužio nerešen rezultat. Kraj utakmice upravo u ovim trenucima. Newcastle je pobedio 1:0, a čini mi se da je pravi komentar posle ove utakmice upravo ovo što čujete. Namerno sam začutao da čujete aplauze navijača Partizana koji su zadovoljni onim što su vidjeli večeras, pre svega borbenošću svojih fudbalera. Hrabro su se suprotstavili ekipi iz Premier lige, fudbalerima Newcastle, zaslužili igrom, naročito u drugom poluvremenu, da barem dođu do izjednačenja, ali Shai Given je odbranio 400% šanse. Na kraju Ilić je imao priliku u zaustavnom vremenu i na kraju Newcastle golom Solana slavi pobedu u Beogradu od 1:0.